Počeli su radovi na rekonstrukciji gradskog parka Dudova šuma. Arhitekte Zavoda za urbanizam izradili su idejni projekat za uređenje i uplemenjivanje gradskog parka. 36 domaćinstava iz Nišavske ulice je potpisalo peticiju kojom traže asfaltiranje ulice. Gradskoj izbornoj komisiji, zaključeno sa podnevom, podneto je 8 lista kandidata političkih stranaka i koalicija za učešće na lokalnim izborima zakazanim za 6. maj. Stanovnicima Gradničarske ulice u naselju Makova Sedmica podeljene su kante za otpatke. Podeljeno je 1000 kanti, a grad je nabavio još 2500 kanti koje će podeliti stanovnicima drugih mesnih zajednica. Dobar dan, poštovani gledalci. Pratite još jedno izdanje Infobloka Jueko televizije. Moje ime je Suzana Gagić. Počeli su radovi na rekonstrukciji parka Dudova šuma. Arhitekte Zavoda za urbanizam izradili su idejni projekat za uređenje i oplemenjivanje gradskog parka. U planu je izgradnja jezera, a bit će izgrađen i zatvoreni prostor za puštanje i kontrolisano kretanje pasa. Celokupan posao košta 30 miliona dinara, a finansiraju ga grad i pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu. Rekonstrukcija Dudove šume je počela sa uređenjem pešačke trim staze. Izvođač radova je kompanija Vojput, a prvo će se urediti staza u dužini od 970 metara. U planu je postavljanje tartan podloge u dužini od 400 metara kvadratnih. Cena ovih radova iznosi 3,8 miliona dinara. U toku sledećeg meseca počinju i radovi na izgradnji vodene površine. Ono što je bitno, mi smo tu planirali da centralni deo ove Dudove šume u narednom periodu popločamo i izgradimo jedan javni toalet po uzoru na, da kažemo, pešačku stazu u Novom Sadu. Idejnim projektom Zavoda za urbanizam centralno šetalište biće obogaćeno novim zasadima i urbanim mobilijarom, kao i šahovskom tablom za šah na otvorenom. Biće postavljene nove staze, kao i sportski tereni za košarku i tenis. Pa mislim da je ovo značajan projekat uređenja najstarije parkovske šume ovde i mislim da smo projektom koji je Zavod za urbanizam uradio zapravo obuhvatili sve one segmente i sve one korisnike ovog parka koji inače dolaze i koji imaju neke svoje potrebe. Jedno su rekreativci za čije potrebe se uređuje trim staza i sprave na otvorenom, drugo su penzioneri koji će imati svoj kutak. Pored radova na rekonstrukciji parka sadiće se i sadnice. U planu je da se do 15. aprila zasade planirane sadnice i ukrasno šiblje. Pored toga će biti zasađeni i topijari, zelenilo oblikovano rukom. Zavod za urbanizam je uradio idejno rešenje ozelenjavanja i oplemenjivanja sadržaja u velikom parku Dudova šuma, a sam projekat je poveren projektantskoj kući Suport i pored svega ovoga što je do sada izneto, ja bih samo dodao da će od dodatnih sadržaja biti po prvi put i staze za boćanje. Rekonstrukcija Dudove šume je deo projekta koji je ove godine pokrenuo grad u okviru koga će se podići 32 nova parka. Većina radova će biti završena za mesec dana, kaže u Direkciji za izgradnju grada. Prosečna neto zarada u Srbiji u februaru ove godine bila je 40.003 dinara i u odnosu na prethodni mesec nominalno je veća za 9,2%, a realno za 8,3%. Kako je saopštio Republički zavod za statistiku, prosečna bruto zarada u februaru iznosila je 55.505 dinara i u odnosu na januar nominalno je veća za 9,2%, a realno za 8,3%. Prosečna neto zarada u februaru u odnosu na isti mesec lane nominalno je veća za 12,6%, a realno za 7,3%. Prosečna bruto zarada u februaru 2012. godine u odnosu na prosečnu zaradu u februaru 2011. godine nominalno je veća za 12,4%, a realno za 7,1%. Prosečna neto zarada isplaćena u periodu januar-februar 2012. godine u odnosu na prosečnu zaradu u istom periodu lane nominalno je veća za 10,1%,
1%, a realno za 4,7%. Prosečna bruto zarada u prva dva meseca ove godine u odnosu na isti period 2011. nominalno je veća za 9,8%, a realno za 4,4%. A snabdevanje tržišta osnovnim životnim namirnicama u potpunosti je stabilno, a cene su se, bez obzira na dosta ozbiljne promjene koje su se dešavale, pre svega sa kursom dinara, zadržale na ravnotežnoj tački uspostavljenoj početkom ove godine, izjavio je ministar poljoprivrede i trgovine Dušan Petrović. Ministar Petrović ne očekuje destabilizaciju bilo koje vrste na tržištu u narednom periodu. Kako kaže, ispostavilo se da je ograničavanje maloprodajnih marži na 10% za brašno, ulje, šećer, meso i mleko, mera koja je dala pun rezultat. Poljoprivrednici iz Vojvodine ponovo će blokirati puteve i krenuti za Beograd, ako Ministarstvo poljoprivrede do srede ne odgovori pozitivno na njihove zahteve, rekao je agenciji Beta jedan od lidera poljoprivrednika koji su proletos organizovali slične proteste Ilija Grujić. Prema njegovim rečima, to je dogovoreno na spontanom sastanku oko 300 poljoprivrednika u Novom Sadu, koji su se okupili oko zemljoradnika koji su tokom prošle godine pregovarali sa vladom Srbije. Grujić je rekao da iza ovih okupljanja ne stoji ni jedna politička stranka, ani bilo koja asocijacija poljoprivrednika, već poljoprivrednici koji su nezadovoljni jer Ministarstvo poljoprivrede nije ispunilo prošlogodišnje zahteve. Trideset šest domaćinstava iz Nišavske ulice u mesnoj zajednici Peščara potpisalo je peticiju koja je prosleđena rukovodstvu mesne zajednice u vezi asfaltiranja njihove ulice. Prema njihovim rečima, ulici imaju kompletnu infrastrukturu, osim asfalta, koji im je obećan još pre mnogo godina. U rukovodstvu mesne zajednice kažu da je Nišavska samo jedna od mnogobrojnih ulica u Peščari koje bi trebalo asfaltirati, ali bez obzira na to razumeju revolt građana i iz tog razloga su se krajem prošle godine i obratili Direkciji za izgradnju grada. Stanovnici Nišavske ulice kažu da su im nekoliko puta već obećavali da će dobiti asfalt, ali da je sve ostalo samo na obećanjima. Oni kažu da ne žele više da čekaju i da slušaju prazne obećanja, nego su odlučili da stvar uzmu u svoje ruke. Stalno tražimo da se asfaltira ova ulica, nikako da se uradi. Ne znamo već kome da se obratimo, šta da radimo, ali ovo ovako više ne može. Sakupljali smo potpise, predali smo peticiju i čekamo odgovor od nadležnih. Čekamo od mesne zajednice da sazove zbor građana. Ako oni ne sazove zbor građana, mi smo spremni na sve, onda ćemo mi pokupiti ispred mesne zajednice, pa ćemo pozvati nadležni, pa ćemo dobiti problema. U rukovodstvu mesne zajednice kažu da imaju veliki broj pokrenutih inicijativa za uređivanje ulica, između ostalog i Nišavsku, ali da nema novca za asfaltiranje svih. Pa u našoj mesnoj zajednici ima veoma velikih problema. To što građani iz Nišavske ulice traže, po meni je to opravdano, ali oni su trebali to i pre da rade. U prethodnih 7-8 godina tu niko ništa nije radio. Treba da se zapitamo zašto. Iako smo imali iz naše mesne zajednice predstavnike u Skupštini opštine Subotica, inicijativa nije bila podnesena. Kod nas takvih ulica ima 65% koji imaju slične probleme. Ja kao građanin podržavam sve što je pozitivno da se uradi za našu mesnu zajednicu. U Direkciji za izgradnju grada kažu da je kod Nišavske ulice najveći problem regulacija. Oni će pokušati da novom regulacijom urede ulicu bez rušenja ograda i da u takvim uslovima ulica dobije asfalt širine minimum 3 metra. U tom slučaju ulica bi bila jednosmerna. Sada trenutno Zavod za urbanizam radi uslove, a kada dobijemo uslove svih ostalih javnih preduzeća, naručit ćemo projekat i čim se obezbede sredstva, mi ćemo raditi na tome da uđe u proceduru javne nabavke i da ta ulica bude asfaltirana. Dakle, čim se nabave sredstva, odnosno novac za asfaltiranje, meštani ove ulice više neće morati da hodaju po prašini, odnosno blatu, u zavisnosti od vremenskih uslova.
U proteklih nedelju dana na području policijske uprave u Subotici dogodili su se 4 saobraćajne nesreće. U jednoj saobraćajnoj nesreći 3 osobe su lakše povređene, dok je u 3 pričinjena materijalna šteta. U toku protekle nedelje sprovedena je akcija pojačane kontrole učesnika u saobraćaju usmerena na prekoračenje brzine kretanja i korišćenje sigurnosnog pojasa i zaštitne kasige. Tom prilikom podneto je 6 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka i izdato je 28 naloga za uplatu novčanih kazni. Kontrolisan je 191 vozač. A u toku protekle nedelje vatrogasna jedinica intervenisala 52 puta. Gradskoj izbornoj komisiji, zaključeno sa podnevom, podneto je 8 lista kandidata političkih stranaka i koalicije za učešće na lokalnim izborima zakazanim za 6. maj. 7 lista je već proglašeno, a njihov spisak, kao i spisak svih kandidata na tim listama, možete pogledati na zvaničnom internet sajtu grada Subotica. Pored toga, Gradskoj izbornoj komisiji se podnose i kandidature za učešće na izborima za poslanike u Skupštini Vojvodine u većinskom sistemu, a jedna od stranaka koja je danas predala potpise podrške za svoje kandidate jeste i Savez vojvođanskih Mađara. Kandidati Saveza vojvođanskih Mađara iz Subotice, predvođeni predsjednikom ove stranke i jednim od kandidata na izborima za pokrajinski parlament po većinskom sistemu Ištvanom Pastorom, predali su u Gradskoj izbornoj komisiji potpise podrške njihovim kandidaturama. Pokrajinski parlament broji 120 poslanika, od kojih se polovina bira po proporcionalnom, a polovina po većinskom sistemu. Na izborima po većinskom sistemu Subotica će kao i do sada imati 4 izborne jedinice, a kandidati SVM-a bit će pored Pastora i doktorka Ilona Černetić, Jožef Hegediš i Đula Ladocki. Pod sloganom Za Vojvodinu u normalnoj Srbiji, lider SVM-a očekuje da će sva 4 kandidata ući u drugi krug i ostvariti dobar plasman. Sigurno svako od nas ima lokalna težišta u politiziranju. Ja znam recimo ono što se odnosi na Palić, na Veliki Radanovac, na Hajdukovo, na Šupjak, Bačke Vinograde. Znam te lokalne probleme koji se ne mogu rešavati sa lokalnog nivoa, nego se mogu rešavati sa pokrajinskog ili još višeg nivoa. I mislim da svaki od pojedinaca kandidata treba da govori o tome i ja ću to činiti u preostalih nešto više od mjesec dana kampanje. Pored Saveza vojvođanskih Mađara, imena kandidata za pomenute izbore podneli su i Demokratska stranka Srbije za 3 izborne jedinice, odnosno Ujedinjeni regioni Srbije za 2 izborne jedinice. Što se lokalnih izbora tiče, do sada su predate i potvrđene liste Izbor za bolji život Boris Tadić, Lista za Srbiju DSS, SRS, SDS, Magistar Bogdan Laban, Ujedinjeni regioni Čedomir Jovanović, Preokret, LDP, SPO, Pokrenimo Suboticu, Tomislav Nikolić, Srpska napredna stranka, Nova Srbija, Liga socijaldemokrata Vojvodine, Nenad Čanak, Savez vojvođanskih Mađara, Ištvan Pastor. Svoju listu podnela je i Bunjevačka stranka, Blaško Gabrić. Rad je prema odluci Gradske izborne komisije, odnosno izborne komisije grada Subotice. Radno vreme je od 8 do 20 časova uveče, ali po najavi onih koji žele da predaju liste, mi uvek stojimo na raspolaganju, postoje 2 dežura telefona na koji se javljaju i mi smo znači, u mogućnosti da dođemo, a i dolazili smo ovih dana, odnosno ovih noći, da tako kažem, i u ponoći, u 1 i u 2 ujutro, svima smo znači, izlazili u susret i primali smo liste. Svi potrebni obrasci za izbore nalaze se na adresi www.subotica.rs, sekcija Izbori 2012. Poslednji dan za predaju lista je 20. april. Pod sloganom Istina, hrabrost, poverenje nastavlja se prikupljanje potpisa za podršku listi Mirko Bajić, Savez Bačkih Bunjevaca. Potpisi za podršku listi prikupljaju se svakog radnog dana u holu otvorenog univerziteta od 13 do 19 časova. SBB traži da Suboticom upravljaju stručni i odgovorni ljudi. Kada dođemo u Skupštinu grada, odmah ćemo tražiti da se izvrši revizija svih ulaganja u takozvane kapitalne investicije poput pozorišta, bazena i drugo. Tražit ćemo da oni koji su, kako su sami rekli, preuzeli odgovornost za ovo ulaganja, zaista i odgovaraju zbog stanja u koje su nas doveli, navodi se u saopštenju SBB-a.
Predsjednik Srpske napredne stranke Tomislav Nikolić u sredu će u okviru predizborne kampanje obići Severno-Bački okrug. Predviđeno je da Nikolić poseti Bajmok, Mišićevo, Novi Žednik, Palić, dok će se Subotičanima obratiti u 17 časova na centralnom gradskom trgu. U 18 časova Tomislav Nikolić će biti gost u studiju U-Eko televizije. Juče je u mesnoj zajednici Novi Grad održan bazar zdravlja. Oko 200 meštana je iskoristilo priliku da besplatno provere svoje zdravlje. Cilj bazara zdravlja je preventivno delovanje i sprečavanje nastanka bolesti. Stanovnici Novog Grada su čekali i po sat vremena kako bi obavili besplatne preglede i bez zdravstvene knjižice. Smatraju da su bazari zdravlja izuzetno korisni jer imaju priliku da prekontrolišu zdravlje. Organizator bazara zdravlja je opšta bolnica i Dom zdravlja. Prvi put stanovnici Novog Grada su imali priliku da provere pritisak, šećer u krvi, obave snimanje EKG-om, dok su onkolozi ženama pregledali grudi. Većina stanovništva nema naviku da odlazi na preventivne preglede ili ne može da izdvoji vreme zbog papirologije i procedure. Zbog toga su bazari zdravlja značajni za građane, jer pre svega promovišu prevenciju. Stanovnicima Graničarske ulice u naselju Makova Sedmica podeljene su kante za otpatke. Ukupno je podeljeno 1000 kanti, a grad je nabavio još 2500 kanti koje će podeliti stanovnicima drugih mesnih zajednica. U lokalnoj samoupravi objašnjavaju da imaju u planu da za 2 godine svim stanovnicima individualnih domaćinstava podele kante. Naime, lokalnim planom upravljanja otpadom koji je Subotica donela prošle godine, postoji jedna namera, svakako i obaveza grada da obezbedi kante za sva domaćinstva. Iz tog razloga konkurisali smo kod pokrajine u 2 navrata, od njih smo dobili nekih 5 miliona dinara. Odatle su obezbeđene kante, isto tako su obezbeđene iz Gradskog fonda za životnu sredinu, kao i od Ministarstva životne sredine, odnosno fonda, i akcija Očistimo Srbiju. Javno preduzeće Elektroprivreda Srbije objavilo je da je u februaru 300.000 kupaca ostvarilo pravo na popust od 30% zbog racionalne potrošnje u mesecu u kojem je vladala ekstremna hladnoća. Direktor Direkcije EPS-a za distribuciju Životije Jovanović je rekao da su ti potrošači koji su u februaru trošili za 15% manje struje nego u januaru ukupno uštedeli 117 miliona dinara. To je značajno i za EPS koji je uštedeo isto toliko para, jer je uvezao manje struje, koja je u februaru bila dvostruko skuplja nego što je uobičajeno, istakao je on. Jovanović je rekao da će se taj vanredni popust koji je EPS odobrio za racionalnu potrošnju u februaru pojaviti na aprilskom računu. A zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 8 do 13 časova u Subotici u ulici Cejska od kućnih brojeva 32 i 33 do Jovana Mikića. Između 8 i 14 časova povremeno u ulicama Samoborska, Avnojska, Edvarda Rusijana i Danko Pište, navedene ulice sa okolinom. I od 9 do 13 časova Kupusinska, Apatinska, Vukovarska, Kozaračka, Ozrenska sa okolinom i Bezdanska. A zbog radova na vodovodnoj mreži, ulicama Đerđa Dože i Luke Botića u mesnoj zajednici Dudova šuma doći će do prekida u vodosnabdevanju sutra od 9 do 11 časova. Ekipe javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Subotica će sutra vršiti redovno održavanje vodozahvatnih objekata, kao i sezonsko ispiranje vodovodne mreže u mesnoj zajednici Đurđin, pa će od 9 do 13 časova doći do prekida u vodosnabdevanju u ovom naselju. A u nastavku slede sportske informacije. U okviru 20. kola Jelen Super Lige, futbaleri Spartak Zlatibor Vode poraženi su na gostovanju u Užicu od ekipe Slobode sa 2-0. Posle ovog poraza subotički futbaleri pali su na 6. poziciju. U sledećem kolu na domaćem terenu izabranici Zorana Milinkovića dočekuju ekipu OFK Beograda. Derbi susret Vojvođanske lige grupa Istok završen je bez pobednika i bez golova. Bačka 1901, Dinamo Pančevo 0-0. Ovim nerešenim rezultatom subotički futbaleri zaostali su za vodećim ekipama na tabeli, tako da će im u nastavku prvenstva biti teže da se priključe gornjem delu tabele. U sledećem kolu futbaleri Bačke gostuju u Banatskom Velikom selu ekipi Kozaraca.
Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak zabeležile su još jednu pobedu u Leskovcu nad ekipom Lemin Lavica sa ubedljivih 9:0. Ovom pobedom Subotičanke su ostale na prvom mestu sa 37 osvojenih bodova, koliko ima i Mašinac, ali sa nešto slabijom gol razlikom. U sledećem kolu igračice Spartaka na domaćem terenu očekuje derbi meč protiv ekipe Napretka iz Kruševca. Košarkaši Spartaka ostvarili su još jednu veoma bitnu pobedu na svom terenu protiv ekipe Mladosti Zemuna rezultatom 86-72 posle produžetaka. Subotičanima je trebala pobeda više od 9 poena razlike, koliko je iznosila pobeda u Zemunu u jesenjem delu šampionata. U sledećem kolu Subotičani gostuju u Kosjeriću i ekipi Crnokose. Najbitnije je da smo uspeli da napadnemo tu njihovu agresivnu odbranu, jer smo gledajući njihove diskove shvatili kako igraju i šta igraju. Evo, kao što vidite, ušli smo u neki egal, 33-33 na poluvremenu bilo. Jako je bitno bilo kako ćemo da uđemo u treću četvrtinu. Mi smo ušli, po meni, najbolje do sada, od kad sam ja preuzeo ovu ekipu. I smatram da ova ekipa postepeno iz utakmice u utakmice sazreva. Prošle nedelje smo upravo u poslednjoj sekundi izgubili meč. Ovo nam se očigledno sad i vratilo. Košarkašice Spartaka u nastavku play-outa poražene su u Staroj Pazovi od istoimene ekipe rezultatom 79-59. U sledećem kolu devojke Spartaka gostuje ekipi Student iz Niša. Odbojkašice Spartaka pobedom u Novom Sadu plasirale su se u finale play-offa. Subotičanke su i treći put u tri meča savladale ekipu Varadina sa 3:2. Ekipa Damira Petkovića će se za pehar boriti protiv aktuelnog šampiona Crvene zvezde, koji je takođe u tri meča završio posao protiv Vizure. Proteklog vikenda u Zrenjaninu održan je drugi kup Srbije u rvanju. Od 20 klubova iz cele Srbije gde nastupalo 84 takmičara, rvači Spartaka osvojili su prvo mesto. U ukupnom plasmanu na prvom i drugom kupu prvi je rvački klub Partizan ispred Spartaka i Proletera. Na drugom kupu prvo mesto je zauzeo Dejan Franković, drugo mesto osvojili su Alen Feher, Bosnić Vujadin i Varga Zoltan. Bronzan je bio Balaž Lehel. U organizaciji plivačkog kluba Spartak proteklog vikenda održan je treći plivački miting subotičkih 200 i više, na kojem je učestvovalo 11 klubova sa 109 takmičara. Domaćini su bili najuspešnija ekipa, osvojivši ukupno 24 medalje, 8 zlatnih, 9 srebrnih i 7 bronzanih. Najuspešniji takmičar u kategoriji mlađih pionira bio je plivač Spartaka David Hunjadi. Uspešan nastup za reprezentaciju Srbije u Splitu na tromeču između reprezentacije Srbije, Slovenije i Hrvatske imali su plivače Spartaka Bojan Rašković i Milica Šoštarec. Oboje su zauzele peto mesto, Rašković u disciplini 400 metara slobodno, a Šoštarec u disciplini 50 metara slobodno isplivaše svoje lične rekorde. I sutra će biti uglavnom sunčano vreme. Evo detalja. Kako meteorolozi najavljaju, sutra nas u našem gradu očekuje sunčano vreme bez padavina. Duvaće slab zapadni vetar. Minimalna temperatura 2, a maksimalna dnevna 15 stepeni Celzijusovih. Vlažnost vazduha oko 47%. Biometeorološka situacija će biti povoljna, ali se ipak hroničnim bolesnicima i osetljivim osobama preporučuje adekvatno odevanje da poslušaju savete lekara i smanje svoje aktivnosti. Od meteoropatskih reakcija je moguća malaksalost. Naravno, svim učesnicima u saobraćaju se savjetuje maksimalna pažnja. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Počeli su radovi na rekonstrukciji gradskog parka Dudova šuma. Arhitekte Zavoda za urbanizam izradili su idejni projekat za uređenje i uplemenjivanje gradskog parka. 36 domaćinstava iz Nišavske ulice je potpisalo peticiju kojom traže asfaltiranje ulice. Gradskoj izbornoj komisiji, zaključeno sa podnevom, podneto je 8 lista kandidata političkih stranaka i koalicija za učešće na lokalnim izborima zakazanim za 6. maj. Stanovnicima Gradničarske ulice u naselju Makova Sedmica podeljene su kante za otpatke. Podeljeno je 1000 kanti, a grad je nabavio još 2500 kanti koje će podeliti stanovnicima drugih mesnih zajednica. Poštovani gledovci, pratili ste još jedno izdanje infobloka UEKO televizije. Želimo vam prijatan dan, ostanite uz naš program.